Sada sam se uvjerila i prihvatam da su više hiljada nevinih ljudi bili žrtve organizovanog i sistematičnog djelovanja, da su uklone muslimani i Hrvati sa područja koje su Srbi smatrali svojim. U to vrijeme ja sam olako ubijedila samu sebe da je ovo pitanje opstanka i samoodbrane. U stvari više od toga, naše rukovodstvo, čiji sam bila neophodan dio, vodilo je poduhvat koji je za žrtve imao nebrojne nevine ljude. Nekadašnja čelična lejdi svih Srba i opet nekadašnja ugledna profesorica Sarajevskog prirodno-matematičkog fakulteta od počinjanjem napada na Bosnu i Hercegovinu 1992. godine nadmašila je samu sebe i pretvorila se u svoju suštu suprotnost, čudovište koje je bosanske Srbe svojim teorijama i ideologijom još više potakla da se uključe u činjenje ratnih zločina, ni manje ni više nego prema ljudima koji su znali čitav svoj život. Iako je u vrijeme takozvanog demokratskog buđenja i stvaranja nacionalnih stranaka u našoj zemlji tvrdila da je oduvijek bila antikomunista i da s tim režimom nikada nije imala ništa, činjenice ipak demantiraju zločinku Biljanu Plavšić. Na talasu velikog srpstva ova profesorica biologije, kako bi potakla nacionalizam i čistoću naroda i vjere, zažmirila je na oba oka i doslovno lagala. Naime, upravo za vrijeme omraženih komunista Biljana Plavšić bila je dekanesa Prirodno-matematičkog fakulteta u Sarajevu, ali i članica Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine, i to upravo prema kriterijima partije, političkoj podobnosti i specifičnom moralu. Biljana Plavšić će uprkos zavidnoj akademskoj karijeri koju je ostvarila u Sarajevu i drugim dijelovima bivše Jugoslavije, beogradskoj borbi u julu 1993. godine izjaviti kako su Srbi živjeli pod 50 godina dugim ropstvom. Šta više, studirala je u Zagrebu u kojem zasigurno jedan velikosrpski patriota ne bi provodio toliko vremena, a opet nakon svega za njih je imala i sljedeće riječi: "Ne kažem da ne želimo više živjeti sa Hrvatima, nego radije da im ne trebamo dopustiti da žive s nama." Kada su paravojne srpske zločinačke formacije započele akcije etničkog čišćenja mnogih gradova širom Bosne i Hercegovine, Biljana Plavšić se tome divila. Najbolji dokaz je bila njena opčinjenost koljačkim pohodom zločinca Željka Ražnatovića Arkana u Bijeljini, na čemu mu je lično čestitala, a njihova razmjena poljubaca ostaće za vječno sjećanje. Na Arkana je gledala kao na heroja, impresionirana njegovom ljudskom veličinom, koji je morao zbog tada trenutne potrebe uzeti oružje u ruke. U Beogradu će 1996. izjaviti sljedeće: "Kada sam vidjela šta je napravio u Bijeljini, zamislila sam da su sve njegove akcije takve. Rekla sam, ovo je srpski heroj, on je pravi Srbin, to je vrsta čovjeka kakvog trebamo." Ovakva zaljubljenost u zločinca Arkana, kako je još davno 1996. u svom tekstu za Helsinšku povelju ocijenio beogradski profesor Slobodan Inić, proizilazi iz činjenice da je Arkan bio egzekutor njenog vlastitog dizajna i da je bio vrlo lojalan. To potvrđuje njena izjava novosadskom listu Svet iz septembra 1993. godine. "Preferirala bih da se čitava istočna Bosna očisti od muslimana. Kada kažem očisti, ne želim da me se doslovno shvati i misli na etničko čišćenje. Oni su prikačili ovu oznaku etničko čišćenje jednom savršeno prirodnom fenomenu i karakterizirali ga kao ratni zločin." Dakle, masovne zločine Biljana Plavšić nazivala je prirodnim fenomenom i putem ratne medijske propagande takvo uvjerenje širila na tadašnjim okupiranim teritorijama Republike Bosne i Hercegovine i svodila to na razlike u pristupu. Na koji način prerezati grlo tvome komšiji, navodi profesor Inić. A inspiraciju za inspirisanje drugih Biljana Plavšić je nalazila kako u svojoj koncepciji biološke nadmoći srpske rase i nacije, tako i nacionalnom i političkom modelu Dragoljuba Draže Mihajlovića o svim Srbima u jednoj državi od Đevđelije do Karlobaga, uključujući tu čišćenje svih srpskih zemalja od neprijatelja srpstva i pravoslavlja, kako je izjavila listu Srbija u septembru 1992. godine. Etničko čišćenje koje je Plavšićka propagirala tokom cijelog rata korijene nalazi u njenoj vlastitoj definiciji muslimana Bošnjaka kao genetski deformisanih ljudi. U intervjuu u Novosadskom Svetu u septembru 1993. je izjavila:
To je istina, to je genetski deformisani materijal koji je prigrlio islam i sada sa svakom nasljednom generacijom taj gen postaje koncentriran, postaje sve gori i gori, jednostavno postaje izražajan i diktira njihov stil mišljenja i ponašanja koji je ukorijenjen u njihovim genima. Svoja takozvana naučna otkrića profesorica Plavšić je ilustrirala i primjerima, pa je tako za Ejupa Ganića, nekadašnjeg istaknutog političara u Bosni i Hercegovini, jedne prilike rekla da u političkim krugovima nije srela toliko deformisanu osobu. Sarajevsko oslobođenje je u maju 1994. prenijelo i njenu izjavu o degeneraciji srpskog naroda kao posljedice miješanja krvi, odnosno brakova između Srba i muslimana, što je prema njenim riječima dovelo do razmjene gena među dvije etničke grupe i degeneracije srpstva. Taj proces Plavšićeva je nazvala desrbizacija. Ali čim su se pojavili Srbi sa pedigreom poput nje, Radovana Karadžića, Momčila Krajišnika i Nikole Koljevića, prema pisanju profesora Slobodana Inića u Helsinškoj povelji, Srbi su se regenerisali preko noći i postali nacionalno osvješteni. Plavšić i zato ima naučno objašnjenje. Vjerovatno je genetski faktor uključen ovdje, tajna krvi koju naš narod ima, kazala je u razgovoru za Paljanske novine Ognjišta u junu 1993. Po toj liniji Srbi su nadmoćniji prema njenom tumačenju i imaju pravo na ugnjetavanje slabih, u ovom slučaju muslimana. To je ona ispodjela i u svojim viđenjima raspodjele osvojene zemlje u Bosni i Hercegovini. Ne želim im ništa dobro, ali zbog vlastitog mira moram im dati nešto, mjesto gdje će organizovati svoje živote, tako da me stalno ne uznemiravaju. To je, kako ja razumijem, tih 30%, kazala je ona magazinu Svet. Vizije Biljane Plavšić protezale su se i na to kakve žrtve doslovno trebaju podnijeti sami Srbi da bi pristojno živjeli. Tako je poznata njena izjava da ako od 12 miliona Srba pogine njih 6 miliona, barem će ostatak živjeti lijepo. Poručivala je i to da zna da će prije ili kasnije na Srbe biti bacane bombe, ali da Srbi neće reagovati jer su otporni na to i da im neće nauditi jer oni koji bombarduju ih ne poznaju. Oni se ne boje, tvrdila je Plavšićeva. Ostaće upamćene i njene tvrdnje o superiornosti bosanskih Srba, ne samo nad muslimanima Bošnjacima, nego i Srbima preko Drine u Srbiji, koje je ona nazvala slabićima. Srbi iz Bosne, posebno oni koji žive u pograničnim regijama, imaju razvijenu specijalnu sposobnost da osjete opasnost po naciju i da razviju mehanizme samozaštite. U mojoj porodici uvijek je govoreno da su Srbi iz Bosne bolji od onih iz Srbije. Kao biolog znam da je najbolja sposobnost da se prilagode i prežive kod onih vrsta koji žive odmah do drugih koje su im prijetnja. Tako da je odvojenost Srba od drugih nacija i priroda i potreban fenomen, pojasnila je u Beogradskoj borbi u julu 1993. No, kako upozorava profesor Inić, sama ova izjava je kontradiktorna i nikada je nije objasnila. Ako su bosanski Srbi jaki živeći pored drugih nacija i ako razvijaju odbrambene mehanizme, zašto je onda potrebno da se odvajaju od tih drugih ljudi i priključuju inferiornijim Srbima u Srbiji, rizikujući da jednog dana i sami postanu takvi? Zasigurno jedan od najoriginalnijih odgovora Plavšićevoj dao je čovjek koji se ne bez razloga smatra uzrokom svih zala nekadašnje Jugoslavije, Slobodan Milošević. On je jedne prilike tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu izjavio da je njoj mjesto na psihijatriji. Sada sam se uvjerila i prihvatam da su više hiljada nevinih ljudi bili žrtve organizovanog i sistematičnog djelovanja, da su uklone muslimani i Hrvati sa područja koje su Srbi smatrali svojim. U to vrijeme ja sam olako ubijedila samu sebe da je ovo pitanje opstanka i samoodbrane. U stvari više od toga, naše rukovodstvo, čiji sam bila neophodan dio, vodilo je poduhvat koji je za žrtve imao nebrojne nevine ljude. Objašnjenja samoodbrane i opstanka ne pružaju opravdanja. Na kraju čak i naši sunarodnici su rekli da smo u ovom ratu izgubili svoju plemenitost. Postavljaju se očigledna pitanja. Ako je ova istina sada tako jasna, zašto je ja nisam vidjela ranije? I kako su naše rukovodstvo i oni koji su ga slijedili mogli počiniti takva djela? Odgovor na oba pitanja je, vjerujem, strepnja
zaslepljujuća strepnja koja je dovela do obsesije, naročito za one od nas za koje Drugi svjetski rat živa uspomena, da Srbi više nikada ne dopuste sebi da budu žrtve. Čineći ovo, mi u rukovodstvu smo prekršili najosnovniju dužnost svakog ljudskog bića, dužnost da se uzdrži i poštuje dostojanstvo drugih. Bili smo opredjeljeni da učinimo sve što je neophodno da prevladamo. Iako sam više puta bila upoznata sa navodima o surovim i neljudskim postupcima protiv nesrba, odbila sam da se sa tim suočim ili čak da ih provjerim. U stvari, ja sam se potpuno predala govorenju o nevinim srpskim žrtvama ovoga rata. Ovaj svakodnevni rad potvrdio je moje uvjerenje da se borimo za svoj opstanak i da je u ovoj borbi međunarodna zajednica naš neprijatelj. I tako sam ja jednostavno poricala te navode, čak ih i ne proveravajući. Ostala sam sigurna u mom uverenju da Srbi nisu sposobni da učine nešto tako. U ovoj obsesiji da više nikada ne postanemo žrtve, dopustili smo sebi da postanemo počinioci. Vjerujem da vam je jasno da sam se ja razišla sa tim liderima, premda prekasno. Ipak to rukovodstvo bestidno nastavlja da traži odanost i podršku našeg naroda. To se čini izazivanjem straha, govorenjem poluistina, kako bi se ubedio naš narod da je svijet protiv nas. Ali plodovi njihovog rada, tog rukovodstva su jasni. Grobovi, izbjeglice, izolacija i ogorčenje prema cijelom svijetu koji nas je odbacio upravo zbog tih lidera. A ko je zapravo Biljana Plavšić? Biljana Plavšić bila je prva članica predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine iz reda srpskog naroda sa Nikolom Koljevićem i jedna od osnivačica bosansko-hercegovačkog entiteta RS i njegova druga predsjednica. Zbog ratnih zločina, zločina protiv čovječnosti i teškog kršenja običaja i pravila rata počinjenih u stvaranju RS-a, to jest u toku agresije na Bosnu i Hercegovinu, pravomoćno je na Haškom sudu osuđena na 11 godina zatvora. Od 90. do 92. godine bila je članica predsjedništva Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine, potom nakon okončanja agresije na Bosnu i Hercegovinu i proglašenja RS-a postaje potpredsjednicom, te je potom postala i druga predsjednica RS-a u razdoblju od 96. do 98. godine. Tužilaštvo Međunarodnog suda za ratne zločine u Hagu optužilo ju je za ratni zločin, genocid, zločin protiv čovječnosti i teško kršenje običaja i pravila rata, te je nakon suđenja i pravomoćno osuđena. Osuđena je na 11 godina zatvora. Nakon izdržavanja većeg dijela kazne u švedskom zatvoru, puštena je na slobodu 27. oktobra 2009. godine.